Pozdrav dragi ljudi. Još jedno kolo Premier lige je iza nas. Zaista interesantno kolo. Ja sam izdvojio neki 25 pitanja tu. Otprilike išao sam redom kako su utakmice, kako je tajming utakmica bio, znači od prve do zadnje. Pa tako da možda vaše pitanje u skladu s tim na tom dijelu videa, tako da možete premotati. Veliki broj pitanja opet, svašta se dešavalo, vidjeli smo neke iznenađujuće rezultate, neke manje više realne, tako da evo krenut ću redom pošto ima puno pitanja pa da ne dužim, pa da idemo. Prvo pitanje, da li je bio penal za Tuzla City? Ovo je utakmica vezana za utakmicu za penal Tuzla City borac. Mislim da jest bio penal, mislim da je ruka bila daleko od tijela. To ne umanjuje pobjedu borca svakako. Borac je dao dva čista gola, borac je igrao dobru utakmicu, teren je pokazao se opet kao fantastičan. Mislim da je borac imao i ranije da završi utakmicu, sami sebe su doveli u problem kada su na 2-0 imali 2-3 kontre. Tatar je mislim imao jednu šansu isto, tako da je Tuzla eto nagradilo ih je što su igrali do zadnje minute i izborili su tu remi. Veliki bod vjerovatno za motiv i za nastavak prvenstva. Penal što se tiče mene lično je bio, ruka je bila van, nije bila blizu tijela, tako da mislim da se ono moglo karakterisati kao penal. S druge strane, bilo je tu još par situacija i na štetu borca, možda jedna situacija je bila gdje se mogao penal svirnuti. Tako da sve u svemu, mislim da odgovor na ovo pitanje da je bio penal, a da je borac čisto postigao dva gola i da je Tuzla isto postigla dva lijepa gola. Tačno, što se toga tiče, mislim da je rezultat realan na kraju krajeva. Drugo pitanje, povratak Misimovića u klub. Pa ovo pitanje je usko vezano sa vjerovatno isplatom gospodina Misimovića koju je posudio, posudba je znači u pitanju za fudbalski klub Željezničar kako bi se isplatio dug koji potražuje bivši šef Amar Osim. Njegov povratak u klub nisam baš upućen, osim onih nekih priča koje kruže, da on ima svoj stav i način na koji bi želio da uđe, on ima neko drugo viđenje, više kao viđenje, kao firme jedne, to sve. Mislim da trenutno on je tu kao savjetnik, hvala mu na tome što je pomogao i dao ovu posudbu, spasio je klub, po znacima navoda spasio, ali to tako jeste. Za dobijanje licence za Premier ligu i za Europu. Bez obzira hoće li to želju raditi ili ne, vi morate ranije da isplatite sva potraživanja i ili da potpišete reprograme sa ljudima koji to potražuju. Tako da sve u svemu jedan vrhunski potez i samim tim želja ukoliko izbori Europu imat će pravo nastupa. Treće pitanje, ima li Tuzla City šanse u kupu protiv Zrinskog. Pa zašto da ne, zašto da ne, nikad ne znate, velika se iznenađenja znala dešavati, apsolutni Zrinski, apsolutni favorit, s obzirom da su sve utakmice pobjedili do sad, igraju zaista dobro, bilo koji igrač tu da igra od tih 25-30 igrača, daje svoj maksimum, zaista jedna super situacija u klubu i mislim da je Zrinski favorit veliki, pogotovo jer se igra na dva igra se na dobrom terenu u Tuzli, gdje mislim da to odgovara Zrinskom i takako Tuzla City treba da traži svoju šansu, ali mislim da im je glavni fokus liga, bez obzira šta se desilo u kupu, mislim da imaju i takako da se zapitaju šta će se dešavati u ligi, tako da im je fokus definitivno Premier liga, na isto tome nadal, međutim ambicije se mijenjaju po dešavanjima na terenu, rezultatima, tako da u ovom trenutku mislim da im je glavni cilj opstanak. Često pitanje, da li je vrijeme za novog trenera Želje?
Pa sad u ovom trenutku mislim da nije pametno mijenjati ništa. Mislim da nije pametno mijenjati ništa jer još je to sve u igri, svi će da gube i osvajaju bodove. Na ljeto treba sjesti i vidjeti šta i kako. U ovom trenutku ima sad polufinale kupa, može sve da se okrene na mlin i da bude sve okej. Navijači jedni su za, jedni su protiv. Moje lično mišljenje je da ne treba nikoga mijenjati trenutno, da treba pružiti šansu Edisu, naravno, ko zna koji put, ovo ponavljam, da se završi, ako ništa, ova sezona i učešće u kupu, da vidimo kako će to biti. Naravno, mislim da je cilj Evropa i ako on to ostvari, onda se s njim može sjesti dogovarati za dalje ili ako klub odluči da mijenja nešto na ljeto, to je njihova odluka, ali mislim da u ovom trenutku ne, jer bi samo poremetila, mislim, sve što se dešava, neko da dođe tu za 7-8, za 10 kola i za polufinale kupa, da odmah nešto promijeni, teško je, verovatno bi tog odmah mijenjala ako ne bi rezultat ostvario, tako da mislim da u ovom trenutku treba ostaviti trenutnog šefa i sačekati da vidimo šta će se dešavati. Peto pitanje, ostaje li Igman u Premier ligi? Igman igra dobro, Igman je pobjedio par utakmica, ostali su neporaženi u Trebinju, pobjedili su Želju kući, sad su pobjedili Posušje, znači oni igraju atraktivno i svaka utakmica je interesantna. Moje lično mišljenje je da Igman će ostati, trener i spoj iskustva zajedno sa igračima, tako da mislim da Igman ima odlične šanse da ostane. Sad su eto pobjegli iz opasne zone i rezultati su im išli na ruku, Sloboda je izgubila, Sloga je izgubila, Tuzla City je uzela samo bod, Leotar je eto pobjedio, to im nije išlo u obzir, ali mislim da je u suštini ovo kolo odlično za Igman. Tako da mislim, moje mišljenje je da Igman ostaje definitivno. Šesto pitanje, da li je Zrinski već prvak? Moje lično mišljenje je da je Zrinski već prvak odavno. Razlog tome je što zaista ne vidim način na koji će neko da uveže 5-6 pobjeda, da Zrinski to izgubi. Mali je broj utakmica do kraja. Što se tiče Zrinskog, mislim da Zrinski neće dozvoliti taj luksus da izgubi tu prednost samim ovim i ovim kolom je odmakao još dva boda, Borać je osvojio bod, Široki je izgubio. Direktno ih je Zrinski pobjedio, tako da mislim, posle Banja Luki, ako Zrinski ostane poražen, da je to i definitivno. Ali evo, hajde, rećemo matematički, dok je sve u igri, sve se može desiti. Međutim, ovaj Zrinski je kako kvalitetan i mislim da je Zrinski novi prvak Bosne i Hercegovine. Sedmo pitanje, Leotar Željo mišljenje. Pa, jedna loša utakmica Želje, kogod kaže drugačije, nije u pravu. Imali smo tu šansu u 45. minuti, koja bi možda promijenila tok utakmice. Sve u svemu, Leotar je imao više želje, više motiva. Dali su taj go zbog loše intervencije odbrane želje i kasnije su to iskusno sačuvali. Imali su oni kasnije još par šansi i Leotar uopšte nije igrao loše, pa da se kaže da je Željo nije imao sreće i Leotar je dao sve od sebe i mislim da je pobjeda zaslužena. Osmo pitanje, da li je Santos pola ekipe? Pa Santos nije pola ekipe, ne možemo jednog pojedinca kao izdvojiti, jer svako kolo neko se pojavi. Prvo kolo Ptleotar je bio to Drljo, drugo kolo je Štila, treće kolo je Ara, Dženis, Meka, jednom je Amoar, pa nekad je Santos. Tako da mislim da je Santos definitivno najopasniji igrač Premier Lige i definitivno mi je falio, već se nadam protiv Veleža da će on pokazati sve svoje. U zadnje vrijeme ga je krenula realizacija. Mislim da je on zaista bitan faktor ove ekipe i nadam se da će nam pomoći u ostvarivanju ciljeva. Deveto pitanje. Harun Karić kao opcija za Željićem ugovor sa Tuzla Cityem u junu. Harun Karić je mladi reprezentativac, U21, igrač, ta radilica na terenu, neki agresivni, defanzivni veznjak, tako da svakako da je interesantan igrač. Sada ne znam u ovom trenutku kakve su ambicije željezničara i koje su ambicije Haruna, ali eto sve u svemu interesantan mladi igrač. Svaki igrač koji je u 21 može biti interesantan, naravno svaka ekipa ima problema sa u 21 igračima.
većina ekipa ima problema, tako da ni jedan u 21 igrač koji ima već iskustva, Harun to ima u Premier ligi, nije na ovaj nije za odbaciti. Međutim, mi tu imamo Gasala, imamo Drinu, imamo Muftića, imamo Beču, imamo par igrača. Poenta je što Željo trpi i dva stranca u ispadu koja su u 21, zato je pravi problem što je u suštini ekipa ima dosta mladih igrača, a ako ne ubraje u 21. Sve u svemu interesantan igrač, naravno. 10. pitanje. Da li je po tebi ok saopštenje želje u vezi Osima, ako uzmemo u obzir da je potpisao rek program više puta? Pa, saopštenje želje je zbog pritiska navijača definitivno. Trenutna uprava fudbalskog kluba Željezničar želi sve da javno prezentuje saopštenje. Nije problem u tome što je Željo nije ne bježi od plaćanja, koliko sam ja shvatio, već jednostavno ovaj trenutak sada je bio veoma bitan za licence za Evropu i ljudi su jednostavno uz određeni pritisak javnosti morali da iznesu šta je razlog, morali su da imenuju, tako da oni su imenovali to, dug je izmiren, jedan određen dio duga izmiren, Željo je dobio licencu, tako da mislim da je to nepotrebno kasnije ulaziti u neke rasprave. Ja mislim da svaki čovjek koji ima dugove treba da to naplati, ali mislim da u trenutku kada je baš pitanje za licencu se može tu progledat kroz prste i potpisati reprogram pa primiti se novac tamo nekad poslije Evrope, moguće ili možda do zime, tako da mislim da je bila najbolja opcija možda se potpiše reprogram bez ikakvih posudbi sa strane, jer ovako je samo se sad opet digla cijela frka oko toga. I pravimo od trenera koji je najveću slavu Željezničaru donio na Grbavicu, pravimo neprijatelja i dušmana. Ljudi imaju pravo na to iz razloga što već znamo dobro, ljudi koji su blokirali klub uvijek dolaze u problem sa navijačima iz razloga što navijači vole Želju i navijači ne žele da Željo, ako izbori Evropu ne desi, ne ode u nju, ne ode iz razloga što se već jednom to desilo zbog potpisa nekakvih uplatnica, tako da imaju traume, što bi se reklo po znacima navoda. I mislim da su s razlogom kivni zato što se to moglo prolongirati. 11. pitanje, loša forma Are Hodžića. Pa, loša forma, ne znam sad konkretno, ali sve u svemu, nije ni igrao na svojoj poziciji ovu zadnju utakmicu, ja to ne mogu da sudim, ja Ari mogu suditi kad počne u nizu 3-4 utakmice po 90 minuta, mislim da Ari još nije dobio kontinuitet utakmica da se može suditi o lošoj formi, mi malo previše očekujemo od Ari, mi svi se sjećamo njega iz Dinama, pa verovatno na osnovu toga donosimo sud, ali mislim da možemo suditi o formi kada uđe u ritmu utakmica, i onda ako tu ne bude korektan, ono što je par utakmica igrao, bilo je tu dobri dosta poteza, tako da sve u svemu to je odgovor. 12. pitanje, može li Puletić golman Leotara u Želju? Pa, Puletić je dobro obranio, najbitniju šansu za Želju on je odbranio, definitivno jedan od heroja utakmice, ako se može tako nazvati, golman koji je zahvalan, golman koji ima dobar odnos navijačima Želje, korektan je na svim terenima i što da ne, svaki golman je dobrodošao u Želju, ako je, pogotovo ako je dobar. Međutim, u ovom trenutku mislim da od toga nema ništa. 13. pitanje, je li bolje mijenjati sistem nego sve napadače staviti u igru? Pitanje vezano za Željo Leotar. Ovo se odnosi na Želju, mijenjati sistem igre, pa promijenjen je sistem igre bio. Promijenjen je sistem igre, čini smo sve napadače stavili sad nešto dole na policama da se može posebno sistem mijenjati s obzirom na teren i da mi igramo nešto da promijenimo na 3-5-2 ili na 3-4-3 ili na 4-3-3 kao što igramo. U suštini mi igramo sa 4-2-1, 2-1 u suštini ili 4-1-4-1 igramo. Nekad mijenjamo, pretično smo sa dva zadnja vezna, sa jednim veznim koji se priključuje gore napadu. Sve u svemu, ne znam, trener je probao da dođe do gola, ubacio sve raspoložive napadače, međutim to nije urodilo plodom.
Naravno da je dobro mijenjati sistem, ali taj sistem treba uigrati, taj sistem treba znati odraditi, treba imati igrače za taj sistem, tako da to je moje mišljenje. 14. pitanje, mišljenje o Igmanovom Denkoviću. Pa Denkovića poznajem iz Crne Gore, njegove nastupe tamo, to je jedan od najboljih igrača u Crnoj Gori bio protekli godina, igrač sa iskustvom u inostranstvu, definitivno je pomogao, Husrebu Semić, trener je odlučio da im on potreban, evo sad je asistirao, prošlo kolo je dao gol, ja mislim par utakmica definitivno pokazao da se radi o pojačanju i definitivno on će valjati Igmanu u borbi za opstanak, koliko će to biti za budućnost, ne znam, ali za trenutno rješenje koje je bilo potrebno Igmanu, to je neko rotaciji na krilima, on je super rješenje i mislim da je Igman uradio dobar posao. 15. pitanje. Smjena je Edisa dobra ili loša? Sad to da konkretno kažem, sad u ovom trenutku, ja sam to već govorio u jednom pitanju, ne znam koje je bilo, da li treba mijenjati trenera. U ovom trenutku mislim da je smjena loša i da ne treba ništa dirati. Ukoliko jedino želju ne ispadne iz kupa i uveže niz poraza u ligi, gdje bi nas prestigli na četvrtom mjestu, onda bi se moglo o tom raspravljati. U ovom trenutku mislim da ne. Ako je čovjek počeo ovo sve, treba mu dati šansu i da završi. Šta će se dešavati na ljeto, to je već odluka skupštine i uprave, tako da to je moj odgovor. 16. pitanje, razlog što se čeka na nove ugovore za Santosa i Hodžića. Pa pregovori su još u toku i ti igrači imaju svoje zahtjeve. Razgovarali su vjerojatno sa zastupnicima jednog i drugog. U ovom trenutku nema novosti, osim da predlažu jedan drugima rješenja. Za sad nema rješenja. Moramo znati da su igrači u prednosti jer im ugovor ističu u junu, sad je već april, tako da mislim da sad je već kasno da mi imamo neki stav i da se mi nešto pitamo, osim da ih stavimo na tribine, a nama iz rezultatskog značaja oni su potrebni, tako da sve na kraju krajeva ja nadam da će to sve biti okej i da će to biti u redu. 17. pitanje, da li se Sarajevo vratilo u borbu za Evropu? Definitivno jeste, Sarajevo ima ekipu da se bori za Evropu, Sarajevo je uvezalo dvije pobjede, sad imaju i dobar raspored, igraju kući sa Slogom, idu u Leotaru, definitivno su se vratili u igru i samo je, bilo je pitanje vremena, dobar teren pokazao je opet se da odgovara Sarajevu i da Sarajevo ima dobre individualce da može da riješi utakmicu. Mislim da je Sarajevo sada eto tu je prišlo na 4 boda. Blizu su i naravno da će biti do kraja sezone u borbi za Evropu. 18. pitanje, komentar za igru Slobode nakon odlaska Jahića. Pa na osnovu jučerašnje utakmice tu je bio Sabić Ljivo, trener sa licencom, on je tu bio mjesto Pranjića. Odlazak Jahića, mislim da čovjek jednostavno više nije mogao da podnese pritisak svaka utakmica, da plače poslije utakmice i da jednostavno ima toliki pritisak navijača, da se nekad zviždi, nekad ne. Šteta što nije dočekao novi teren i pun tušanj, mislim da bi to s njim mnogo konkretnije bilo nego juče. Ti treneri što dolaze sa strane imaju veliki problem što misle tek tako lagano da će doći ovdje i promijeniti sve u jednoj ekipi, ali nemaju oni vremena, ovdje se brzo treneri mijenjaju. Komentar igre, mislim da to nije bila igra i to nije bila ona Sloboda što inače igrala pod vodstvom Jahića i mislim da je to veliki problem da će Sloboda imati težak put ka opstanku, pogotovo jer je Jahić neko ko je naučio kako treba u ovim situacijama u borbi za opstanak da se ponaša, neko ko je tu dugi niz godina i zaista će teško biti za Slobodu. 19. pitanje. Da li je bio penal za Sarajevo? Pa bilo je 5-6 situacija, definitivno mislim da je penal bio nad Radovićem. Bilo je tu još par situacija, tamo u drugom poluvremenu Renan Oliveira, pa prvo poluvrijeme simuliranje Gruzica.
Guljašvilija, jel tako, i tako da njih par je tu još bilo, bilo je par situacija, ali mislim da je konkretno penal bio i da zasluženo dosuđen penal, mislim da je sudio Bandović, odsudio ok, utakmicu. Situacija isto bila sporna, jedna kod gola, slobode drugog gola, međutim da mislim da su dobro procijenili. Sad to je milimetar dva, mislim da će to kasnije kad dođe VAR biti sve jasnije, ali sve u svemu mislim da je penal bio i da je opravdano dosuđen. 20. pitanje, komentar utakmice Sloboda Sarajevo, pa Sloboda je brzo povela, dva gola, veoma brza, dva super gola, izgrađene akcije. S druge strane, Sarajevo se nekako vrlo brzo probudilo, nekako se bolje prilagodilo na taj brzi teren, jer je bilo zaista nevrijeme, kiša je padala konstantno. Sarajevo ima taj individualni kvalitet, na dobrom terenu Sarajevo će biti problem za sve jednu ekipu. Utakmica kasnije 2-2, po znacima navoda voda ušima igrača Slobode. Sloboda je primila je to taj treći gol, međutim opet su imali dvije situacije, mislim pred kraj, da su, gdje su mogli da postignu gol, da utakmica završi 3-3. Sarajevo imalo te neke polu kontre. Sve u svemu zaslužena pobjeda Sarajeva, kontrola igre, osim prvih 15 minuta utakmice, Sloboda je tu stala. Teško je braniti se narednih 75 minuta i pogotovo od Sarajevo koje je ofanzivno, kasnije izmjene isto koje su ušle, su to krenule. Tu Džafić, Avramovski, njih par koji je ušlo tu, mislim, Varišanović. Tako da, zaslužena pobjeda Sarajeva. 21. pitanje, komentar Sloga Velež, pa tu sam utakmicu isto gledao, malo uporedo sa utakmicom Sloboda Sarajevo. Definitivno Sloga, eto, izašla na svoj teren, vratili se kući, međutim Velež ima neku atmosferu i Velež ima neku neko jedinstvo koje mu donosi rezultate i ovaj put se pokazalo ispravnim, imaju tu super polu kontru, imaju napadača koji sve što mu se otvori realizuje, uvijek je tu blizu, jedan sličan prvi gol, isto greška stopera i golmana, gdje je Haskić to riješio, onda kasnije to Sloga imala pred kraj neki, imala je penal, golman Hadžikadić, jel, ne znam kako se tačno preziva, mislim da je odbranio i onda opet na odbijenu loptu odbranio, zaista super intervencija i tu je pala sva nada za neki pozitivan rezultat. Velež u super raspoloženju, čeka polufinale kupa, opet igraju kući za vikend, tako da u super, super su na ritmu i mislim da će Velež zaista, ako se šta ne promijeni, napraviti rezultat ove sezone. 22. pitanje, Santos u Sarajevu. Ovo pitanje mi sve češće dolazi. Ovo pitanje sve češće dolazi, da li je to neka mahalska priča, nešto, mislim da od te priče nema ništa. Definitivno Santosu je želio dao sve. Nikad ne recite nikad, dešavalo se da igrač prelazi iz jednog u drugi klub, međutim i Sarajevo ima na tim pozicijama popunjeno dosta, bez obzira što je Santos jedan od najboljih krila lige. Mislim da Sarajevo isto da od tog nema ništa. Santos ima, ja lično znam, dvije ponde iz inostranstva da može da ide, što bi ostajao tu u Bosni i Hercegovini kad može da napravi inostrani angažman. Njemu jedino iz njegovog ličnog interesa da možda ostane još godinu dana u želji. To je neki maksimum, jer ljudi koji vode brigu o njemu definitivno nemaju ambicije da se on zadržava mnogo ovdje, već ok, u sezoni mnogo utakmica riješio, mnogo iznuđenih penala, golovi, asistencije. On je iskoristio grbavicu, iskoristio je željezničar na pravi mogući način i to treba da bude vodilja svim igračima ovdje, možda nekad i za manji novac doći, ali u svu atmosferu i brend koji nosi želje, vrlo lako se ide vani ukoliko imate dobru sezonu. 23. pitanje, mišljenje o Almedinu Zeljkiću. Pa, definitivno igrač koji je prevaga, igrač koji je jedno krilo koje je opasno 90 minuta. Čovjek je to sad i u ovoj utakmici protiv Slobode mnogo puta probio tu stranu na kojoj on igrao. Mnogo opasan igrač. Karakteran je, dosta karakteran. To je jedan tip igrača koji je trebao Sarajevu nakon određenog vremena, nakon odlaska
Tatara, Rahmanovića, Mujakića, tih igrača koji imaju taj tu nit. To definitivno ima Zilkić. Ono što on igra dobro, definitivno jedno veliko pojačanje za fudbalski klub Sarajevo i mislim da će on donijeti mnogo radosti navijačima Sarajeva u budućnosti. 24. pitanje, teren u Tuzli, fantastičan teren, evo imamo dvije utakmice za vikend. Za vikend dvije utakmice su se igrale na Tušnju, što znači da je Tuzla borac 2-2 i Sarajevo, znači 9 golova u dvije utakmice, sve vam govori da gdje neki kvalitet dođe do izražaja, lopta gdje bi možda odskočila, ne znam, u nekim šutevima, možda ovo vranje što je dodao Bekiću, možda bi odskočilo, ovo je sve išlo kako treba, tako da mislim da su teren zaista, zaista bitni i da su donijeli ovaj kvalitet, jer vidimo gdje god je Leotar željo, definitivno je utakmica u isto vrijeme uporediti i Sloboda, na primjer Sarajevo, negledljiva, da ne kažemo u isto vrijeme se igrala utakmica City Liverpool, onda vam glava da vas zaboli, sve u svemu je donijelo mnogo, mnogo i uz VAR i možda još malo suđenje da se poboljšava Premier Liga, zaista će imati vrhunske uslove i smatram da će iz godine u godinu biti bolja. Terije na Koševu privodi se kraju, ima mnoge probleme, ali mislim da će to biti okej, i Zrinski će uskoro izaći isto na svoj teren, tako da ćemo imati jedno 7-8 terena dobrih i ostaće tu još par terena da se uradi, tako da vidjet ćemo ko će ispast, ko će ući, ali sve u svemu, za sljedeću sezonu mislim da imamo minimum 5-6 dobrih terena koji će u Premier League da budu i da donesu neki kvalitet u naš futbal. I 25. pitanje, šta se dešava sa Posušem? Pa šta se dešava? Dešava se, to je ekipa koja definitivno je kvalitetna, kvalitetno se radi, milion puta sam to ponovio, ljudi u klubu zaista znaju šta rade, međutim, eto, došlo je u zadnje vrijeme malo do nekog pada, mislim da će Posuši izboriti opstanak, mislim da Posuši ima kvalitet i ekipa, zaista, uz tu Bobana, uz Horića, uz Begića, uz Jovića i zaista da imaju ekipu koja se može nadigravati, rezultat im ne ide u korist. Vidjet ćemo šta će konkretno da bude. Imali su par loših rezultata, mislim da će se oni izvući, da će naći rješenje. Evo, došlo do smjene trenera, tu je došao Karačić i mislim da on može da definitivno ima kvalitet i trener koji ima iskustvo u Premier Ligi, može donijeti neke promjene, tako da vidjet ćemo šta će se dešavati. U nezavidnoj su poziciji, oni sebe su doveli u to sami, ali vidjet ćemo do kraja. Moje mišljenje je da će oni ostati u ligi, tako da eto, preostaje nam da pratimo, da gledamo. To bilo to za ovaj vikend. Imamo polufinale kupa u toku sedmice. Zrinski gostuje Tuzli, Željo gostuje Veležu. Definitivno interesantno polufinale. Prve utakmice isto veoma bitne, međutim, mislim da će tu svi da kalkulišu i da će se ove pitanje pobjednika rješavati u drugim utakmicama. Tuzla City će pokušati na sve načine da izvuče sezonu nekim dobrim rezultatom protiv Zrinskog. S druge strane, Želje i Velež, veliki ulog finale, prije finala po meni. Jedni i drugi su u borbi za četvrto mjesto, međutim, nekako gledaju lakši i kraći put do trofeja, do izlaska u Evropu, a to je definitivno, imate još tri utakmice u kupu. Pokušat će jedni i drugi, misle što biti strašno dobra utakmica, termin je u 8:30 navečer, dobar teren, navijači, sve. Zaista nas očekuje jedna velika i utakmica, tako da nadam se da ćemo eto komentarisati poslije toga. Onda nas za vikend opet očekuju već u petak i subotu, pošto sam vidio da u nedjelju nema nikakvih utakmica, u petak i subotu nas očekuju opet utakmice Premier Lige. Zakuhalo se po znacima navoda i pitanje je samo ko će da bude u glavi spremni, ko će da spremnije uđe u preostale utakmice, tako da može opstati ili da izbori Evropu ili da osvoji ligu. Gužva je i u vrhu, gužva je za Evropu, gužva je za opstanak,
ali sve u svemu mislim da nas očekuje zaista interesantno, preinteresantno prvenstvo za razliku od ostalih prvenstava. Mislim da je Bosna i Hercegovina, i to treba da cijenimo, najinteresantnija liga u ovom trenutku na Balkanu. Ako uzmemo obzir da su u ostalim ligama već sve riješeno, tako da ovo je nešto što nam treba biti vodilja. Pravimo terene, pravimo da uvedemo VAR i da budemo na nekom levelu i rejtingu kao i druge lige. Mislim da će to ići sve dobro svojim tokom i ništa nam drugo ne preostaje, nas čujemo poslije kupa. Lijep pozdrav i doviđenja.